Dobroveče u panorami regije televizije K3. Boračka organizacija opštine Prnjavor, kao i svake godine, obilježila je krsnu slavu svetog velikomučenika Dimitrija. Predstavnici boračke organizacije naglašavaju da je Prnjavorska opština dala ogroman doprinos stvaranju Republike Srpske. Borci sa područja ove opštine bili su u nekoliko jedinica, prošli su 45 ratišta i sa pravom se može reći da nema prostora u Srpskoj gdje nisu branili i odbranili srpski narod. Borci Republike Srpske svojom krvlju stvarali su Republiku Srpsku, ali su spremni da je brane i u miru. Poručeno je danas u Prnjavoru na obilježavanju krsne slave boračke organizacije svetog velikomučenika Dimitrija. Prnjavor se sa ponosom sjeća 623 junaka, čiji pali životi su značili život Srpskoj i njenom narodu. Borci su poručili da će i u miru braniti svoju zemlju i srpski narod. Ja bih iskoristio ovu priliku prije svega da svim borcima opštine Prnjavor čestitam krsnu slavu svetog Dimitrija mučenika, kako mi popularno to kažemo, Mitrov dan. Također, povodom ovoga želim da se i podsjetim na one koji su svoje živote ugradili za stvaranje Republike Srpske, a na području opštine Prnjavor svoje živote za stvaranje Republike Srpske ugradilo 623 borca i jutro smo na hramu na Vučijaku obavili parastos i sjećanje na te naše junake. Ujedno želim i kao predsjednik regije Srbac, Gradiška, Laktaši i Prnjavor da poželim i svim borcima ovih opština također sretnu krsnu slavu, da je dugo godina slave u ličnom zdravlju, sreći i veselju. Iz boračke organizacije poručuju da se dostojanstvo boraca Vojske Republike Srpske mora vratiti na nivo koji zaslužuju i kakav je bio u vremenu stvaranja i branjenja Srpske. U opštini Prnjavor posebna pažnja se poklanja boračkim kategorijama kroz stambeno zbrinjavanje te stipendiranje djece poginulih boraca i ratnih vojnih invalida. U čestitki načelnika opštine Prnjavor Siniše Gatarića istaknuta je izuzetna saradnja boračke organizacije i opštine. Svi imamo veliku čast i odgovornost da čuvamo tekovine odbrambeno-otadžbinskog rata i da se sa dubokim poštovanjem i pijetetom sjećamo poginulih boraca i civila koji su dali živote za Republiku Srpsku i time pružili najveći doprinos za njen nastanak, navodi se u čestitki načelnika Gatarića. Članovi boračke organizacije danas su održali parastos, položili cvijeće i prislužili svijeće za sve poginule sa područja naše opštine u spomen hramu na Vučijaku. Obilježavanju krsne slave boračke organizacije u Prnjavoru su prisustvovali bivši borci Republike Srpske, predstavnici lokalne, izvršne i zakonodavne vlasti te predstavnici javnog i kulturnog života opštine. A i boračka organizacija opštine Derventa obilježila je danas krsnu slavu svetog velikomučenika Dimitrija. Lomljenjem slavskog kolača te osvećenjem slavskog šita i boračka organizacija opštine Derventa proslavila je krsnu slavu svetog velikomučenika Dimitrija Mitrovdan. Predsjednik opštinske organizacije Boro Dobrilović, čestitajući slavu svim borcima, istakao je da problemi ove populacije u Derventi predstavljaju prije svega spiskovi. To nam je gorući problem, spiskova oko poginulih, oko ranjenih, jer kroz Dervente protutnjalo ljudi iz Petrovca, iz Glamoča, sa svih strana, tako da to i dosta ljudi obolijeva, umire i onda moramo biti malo ažurni. Tu nismo baš za desetku, ali evo, nadam se da ćemo i to popraviti. Problem je i kod zapošljavanja, naglašavaju u opštinskoj boračkoj organizaciji. Borci imaju prednost pri zapošljavanju, neću reći da to se ne primjenjuje, reću da se dovoljno ne primjenjuje. Imaju pod istim uslovom, znači imamo prednost, međutim, pogotovo u privatnom sektoru to malo ko će da uvaži, ljudi gledaju komu je bliži rodbinsk, partijsk, pa i da ne kažem i stručno, a ovo ostalo izostaje. Vjerujemo u budućnost, vjerujemo da će vrijeme koje je pred nama donijeti značajno bolji položaj pripadnika boračkih kategorija, a to se prije svega ogleda u rješavanju nekih egzistencijalnih problema sa kojima se susreću ove kategorije. Prije svega, naravno, tu je riječ o zapošljavanju, o rješavanju stambenih problema i treba naglasiti, treba reći da su statusna pitanja pripadnika boračkih kategorija kroz zakone i kroz druge akte koje donose organi vlasti na pristojan način riješena. Opštinska boračka organizacija Derventa najavila je u narednim danima obilazak porodica poginulih boraca i ratnih vojnih invalida kako bi sa njima razgovarali o svim problemima koje tište ovu populaciju.
U okviru programa obilježavanja 39 godina rada i razvoja univerziteta u Banja Luci, ove sedmice na spomen ploči poginulim studentima i radnicima univerziteta položeni su vijenci i prislužene svijeće te je služen parastos. Na ploči je upisano 87 imena, uglavnom studenata i asistenata, ali i drugih radnika koji su poginuli u odbrambeno-otadžbinskom ratu kao pripadnici studentske brigade i redovni vojnici Vojske Republike Srpske. Nevenka Pavlović, profesor Prirodno-matematičkog fakulteta u Banja Luci, čiji je sin bio učesnik studentske brigade i koji je od posljedica leukemije preminuo 1997. godine, prisjetila se dana kada su studenti išli u otadžbinski rat. Ja dolazim ovdje zbog ove djece. Mnogu od te djece poznajem, jer su to kolege moga sina. Neke ne znam, samo im čitam imena. Na primjer Igor, njegov drug koji je poginuo među prvima u prva tri dana. Vjerujte, ja sam tada radila u školi MUP-a, ići Banja Lukom, tada je bilo strašno. Jer niste mogli sresti ni jednog mladića, znate. A onda poslije ta tri dana, Lipe i Aleje bile su okićene sa smrtovnicama studenata. Međutim, i na toj klinici, kliničkom centru u Srbiji, ja sam saznala, kako mi je rekla profesor dr. Čolović, Milica koja je bila načelnik klinike, da je moj sin 22. slučaj iz Republike Srpske koji boluje od leukemije. Bilo je i sa Sokoca i sa drugih mjesta gdje je bilo ratišta. To je dokaz zaista da je na ovim prostorima, ja to govorim kao ekolog, upotrijebljena municija sa osiromašenim uranijumom. Ako ja vama kažem da 704 puta 10 na 6 godina treba da se količina tog uranijuma svede na polovinu. U narednom periodu predviđeno je da u novom kampusu bude izgrađena spomen kapela kao znak sjećanja na studentsku brigadu i na određen način spomenik studentima, herojima otadžbinskog rata koji su ugradili živote u temelje Republike Srpske. Odnosno, bit će na određen način spomenik studentima, herojima otadžbinskog rata, njih 87 koji su ugradili svoje živote u temelje Republike Srpske. Na taj način, između ostalog, mi ćemo otimati i sigurno oteti od zaborava ovu omladinu, odnosno sjajne studente i asistente našeg univerziteta koji su poginuli u otadžbinskom ratu. Čitajući nekada Deroka i njegove mangupluke u Kalemegdana, gdje je on opisao 1300 kaplara, opisivao stradanje srpske mladosti u Prvom svjetskom ratu, da se prisjetimo, danas se navršava 96 godina od oslobađanja Beograda u Prvom svjetskom ratu, u kojem su upravo ti budući intelektualci, dječaci, golobradi ušli u prve linije fronta i borili se za Srbiju, za ideju slobode. Ponovila sam to ponovo 94. godine i nažalost ogroman broj mladih ljudi je stradao sa idejom stvaranja Republike Srpske. Prevelika je to cijena. Iz ove perspektive danas kad o tome govorimo, moramo da kažemo da je Republika Srpska stvarana u pravom smislu krvlju najboljih i prerano odraslih mladih ljudi. Teško je sada govoriti o cijeni svega toga, ali zato danas u Republici Srpskoj na univerzitetu u Banja Luci moramo biti svjesni da je veliki broj mladih ljudi bio spreman da uzme pušku i da se bori za ono što bi danas uživamo. I veliki broj današnjih studenata došao je kako bi odao počast svojim kolegama, da im se zahvali za današnju slobodu, nadi da se rat više nikada ne ponovi. Osjećam veliku zahvalnost što su oni to uradili. Svi znamo da su godine studija nešto najvažnije za nas mlade i mnogo nam je žao što danas nisu sa nama da završe ono što su počeli. Osim članova porodica poginulih studenata i radnika univerziteta u Banja Luci, vijence su položili rektor Banjalučkog univerziteta Stanko Stanić, predstavnici boračkih organizacija Srpske i Banja Luke, Unije studenata Republike Srpske te studentskog parlamenta univerziteta u Banja Luci. A Banjalučki univerzitet, posebno posljednjih nekoliko godina, u trci je za ostalim evropskim univerzitetima. Da žele da budu zapaženi u inostranstvu, predstavnici ove ustanove rade na strategiji razvoja od 2015. do 2020. godine. Sve ovo se radi kako bi se poboljšali kvalitet nastavnog naučnog istraživačkog procesa. Dilema svima je ostati pri bolonjskom procesu ili ne. Mislim da je naš zadatak da stvaramo uslove da u punom kapacitetu Bolonjska deklaracija bude primijenjena
ima rezervi prema principima Bolonjske deklaracije zbog načina na koje je primjenjivo, odnosno zbog činjenice da je ne primjenjujemo dobro, kvalitetno u svim njenim elementima. Resorni ministar smatra da je neophodno težište pomiriti sa društvenih nauka ka nekim drugim profilima, što i ne čudi jer upravo sa društvenim naukama imamo najviše nezaposlenih diplomaca. Imamo veoma negativni primjer u visokom obrazovanju i mi ćemo se riješiti mnogih slabosti, prije svega usvajajući i novu strategiju razvoja visokog obrazovanja u Republici Srpskoj. O njoj dogovaramo, mi ćemo imati naredne sednice sastanak dva rektorska tima i dva upravna odbora koji imaju za cilj, već smo formirali komisiju i da jasno kažemo koji su principi na kojima se razvija visoko obrazovanje do 2020. godine. Filozofa Nikolu Čvorovića univerzitet je nagradio zbog truda koji je krunisan prosjekom ocjena 9,89. Želim samo da istaknem to da mi je posebna čast, ne zbog ove nagrade koju nisam očekivao pravo da vam kažem, već zbog svog ocjeka koji je najmanji sa najmanje studenata na Filozofskom fakultetu i drago mi je što mogu da reprezentujem filozofiju. Jubilej je čestitao i predsjednik srpski Milorad Dodik, poželjevši univerzitetu i dalje uspješan rad. Zato je i naše očekivanje da će obrazovanje u cjelini, a to znači kao nosioc obrazovanja ovdje u univerzitetu u Banja Luci zajedno sa Univerzitetom Ističnim Sarajevo, a svoj kvalitet obrazovanja podići, jer je to opšti društveni cilj, opšti društvena potreba. U svakom slučaju, o tom ćemo razgovarati u vremenu koje je pred nama. I ovoj godini želimo da osmislimo osnovnu reformu obrazovanja i da obezbedimo da kvalitet nastave i kvalitet obrazovanja u cjelini bude daleko veći nego što je do sada. Među nagrađenima bio je i režiser Emir Kusturica, proglašen je za počasnog doktora nauka Banja Lučkog univerziteta. Nisam planirao da budem doktor, niti ja imam takvo sistematizovano znanje, ali očigledno da su moji javni nastupi i moje prisustvo na tom nebu medija učinili da se dobro čujem i vrlo često izgovaram ono što nekom odgovara. Na Svečanoj akademiji proslavi 39 godina rada Banja Lučkog univerziteta pojavile su se mnoge ličnosti iz javnog i kulturnog života Republike Srpske i Srbije. Srbi i dalje nizom manifestacija obilježavaju 100 godina od Prvog svjetskog rata. Tako je i proteklog vikenda u Kolarčevoj zadužbini Srpske prestonice održana kulturna manifestacija čiji je domaćin bilo Društvo guslara Student iz Beograda. Pored domaćina, učešće su uzeli i čuvari tradicije iz Republike Srpske, među kojima i Prnjavočani, odnosno pjevačka grupa Srpskog prosvjetnog i kulturnog društva Prosvjeta i gradski hor. Tradicionalna igra, pjesma, zvuk gusala, sabrana riječi i djela, sastavni dio su manifestacije održane u Beogradskom Kolarcu, a u povodu obilježavanja 100 godina od Prvog svjetskog rata. Bila je ovo prilika, kako navodi organizator, da kroz jedan multidisciplinarni umjetnički izraz prikaže se priča o surovostima i stradanjima naših naroda prije 100 godina. Mi smo večeras htjeli da pokažemo da postoje među Srbima u kulturološkom smislu posebnosti, ali da ne priznajemo nikakve granice među Srbima. Mi smo večeras zajedno sa braćom iz Republike Srpske, dakle sa vašim gradskim horom, sa vašom izvornom grupom, sa grupom Trag iz Banja Luke i zajedno sa svim umjetnicima koji zaista su na samom vrhu u javnom i kulturnom životu ne samo Srbije nego Srba,
uspeli da Beograđanima večeras pokažemo, na osvežimo uspomene na te dane, na te strahote i da, daj Bože, kako smo rekli na samom početku, znamo da nam je skupo svoje preče od jeftinog tuđeg. Pored domaćina i učesnika iz Republike Srpske, na Kolarčevoj sceni našli su se i gradski hor Prnjavorskog doma kulture, kao i pjevačka grupa Srpskog prosvjetno-kulturnog društva Prosvjeta. Na taj način kulturnu scenu Prnjavora proširujemo i van granica same, ne samo opštine Prnjavor, nego i naše države, i pokazujemo jednu širu sliku kako Prnjavor ima potencijal kulturni, kako ta kulturna scena se razvija, raste. Imamo veliki broj pjevača, polaznika i sve je to vezano i sa radom muzičke škole. To je jedna onako linija, zamišljeni put, kako da se što više ne samo učenika i ljudi koji su direktno uključeni u pjevanje ili sviranje, nego i da se obrazuje i publika u širem smislu. Načelnik opštine Siniša Gatarić ističe da je učešće Prnjavorčana od posebnog značaja, sve sa ciljem da se markira i determiniše mjesto Prnjavor u jednoj sveopštoj masi srpske kulture. I da pridarimo jedan nesebičan doprinos večerašnjem opusu obilježavanja 100 godina od početka rata na jedan drugačiji način nego što je sam taj rat počeo. Ono što
mi u Prnjavoru imamo malo ko to ima. Vi znate da su Prnjavočani bili sudionici atentata u Sarajevu, pa smo ove godine, evo, tako i čovjeku koji je učestvovao u tom atentatu dali ime, Cvjetku Popoviću. Kulturno-istorijska manifestacija u Beogradu, kako navodi Gatarić, bila je prilika i da se nastavi tradicija započeta prošle godine, da se u srpskoj prijestolnici okupe svi Prnjavočani na jednom zajedničkom druženju, a Prnjavočani će zasigurno pamtiti ovaj koncert jer su se na sceni našli sa poznatim čuvarima tradicije, kao što je ansambl Kolo, Goran Sultanović, Svjetlana Stević, Dobrica Erić, kao i mnogi drugi. Porodica Trivalić iz Gornje Ilove kod Prnjavora uskoro bi trebala dobiti novi krov nad glavom. U pitanju je četveročlana porodica, majka i tri sina koji žive u krajnje neuslovnim prostorijama.
Akcija stambenog zbrinjavanja koju je pokrenuo Savjet mjesne zajednice, a podržali brojni građani kao i opština Prnjavor, čini se da je nova šansa da ova porodica počne sasvim normalan život. Ranku Tribalić i njenu djecu, dva maloljetna sina Ninka i Vinka, najstarijeg Darija i ćerku Veru, život nije mazio. Prije 4 godine glava porodice, muž i otac je nakon bolesti preminuo, a majka Ranka ostala sama da brine o 4 nejači. Ćerka Vera se udala, a Ninko, Vinko i Dario, kako kažu, čine sve što mogu majici da pomognu. Obrađuju 15 duluma zemlje, svakodnevno nadniče, ali kraj sa krajem jedva spajaju. Kako živite? Gdje ste do sad živjeli? Pa tko smo ovdje u stanju, kući, dobro. Nije vam bilo baš uslovno? Pa nije, da. Nije se uslova, ali dobro. Kako mora. Od čega se živi? Od dnevnica. Ide djeca, idem njoj, tak. Čujemo da radite za dnevnicu u nadnicama, je li teško danas? Kako je? Po teško, ja. Volim dnevnice. I... Puna vas je kuća, jeste složni? Jesmo, svi smo složni. I... A sad evo dobit ćete i novu kuću? Ja. Zahvaljujem se Bogoljubu i Gatarču i komšinjama, što su me pomogle. I... Ja, i bit će bolje. Sestra se udala, vi momci, šta planirate? Če doći najca od skoro? Pa, vi ćemo tu sad. Ide život nekim ljepšim tokom, jel? Pa, ide svaki put, ide bolje i bolje. Mnogi su se uključili u pomoć porodici Trivalić. Na inicijativu Savjeta mjesne zajednice Gornja Ilova, akciju su podržali brojni građani koji rade u inostranstvu, domaće stanovništvo kao i opština Prnjavor. Vrijednost radova procjenjuje se na oko 25.000 maraka. Donja etaža kuće će, očekuje se, biti završena za 20-ak dana. Ovo smo sada završili, tako da smo zakupatilo, smo pripremili smo dosta stvari, tako da ćemo to uraditi. Ovo smo i put je nas jedno 15 dana smo radili oko puta i oko mosta jednoga koji treba priglasa da se uradi. Mislim da samo treba dobri ljudi i od akcije koji su i sigurno da su posebno naš kraj Ilovčana su složni u svim mjestima, znači i u Švicarskoj, Austriji, Njemačkoj i bilo gdje, a i ovi ovdje kako i rade, svoje dnevnice odvoje neki i dođu i pomogne, znači akcijama se uradi sve kad su ljudi složni. Kada se kod ljudi probudi ta crta humanosti i osjećaja potrebe da se pomogne bližnjem svome, onda se i neko dobro djelo može napraviti. Primjer dobrog djela je svakako ova kuća koja je iza nas, kuća dostojna života ovakve porodice, kuća koja će sigurno u mnogome omogućiti da ova porodica nastavi normalan život, da ovi mladi momci jednostavno svoje djetinjstvo i svoju mladost provedu u objektu koji je dostojan čovjeka kao socijalnog bića. Ovdje u našoj parohiji, ovo je treća kuća koja se gradi u toku ove godine, možemo reći ove dvije su u suštini, ako Bog da, useljive do zime, a i ovu treću ćemo sa Božjom pomoći da uselimo. U pitanju su kuće za materijalno ugrožene porodice naše parohije, a ja bih kao sveštenik ovdje želio da se zahvalim svima ljudima koji su pomogli, koji su ovdje učestvovali u ovome dobrom dijelu da se uradi i da se završi. Prije svega to mislim na Savjet mjesne zajednice, od kojih je potekla ova ideja, a onda zahvalio bi se svima parohijanima koji su ovdje pomogli u našoj parohiji svojim prilozima, da li većim ili manjim, u svakom slučaju mogu reći da je to ovdje pravilno ugrađeno i upotrijebljeno. Zahvalio bi se i našoj opštini koja je također podržala sve ove naše poslove ovdje. I evo kao sveštenik ovdje bi posebno istakao da je u pitanju djelo hrišćanske ljubavi, odnosno da se ovdje pokazuje hrišćanska ljubav na djelu kada su u pitanju ovakvi poslovi. Ne treba nikada da zaboravimo one Božje zapovijesti, ljubite bližnjega svoga kao samoga sebe, a mislim da baš da se to ovdje pokazuje u ovom slučaju, u ovome dijelu. Svako bi od nas poželio da ima svoj dom, a zašto da ne bi svi poželjeli da jednim drugima pomognemo, pa da tu svoju hrišćansku ljubav pokažemo jedni prema drugima. Lijepa je slika kod nas doba. Jel, da bi tebi od jedne kuće lijepe ako sve ostale ne valjaju. Ako sve valjaju, onda znači ljepše selo, ljepše svima. Treba biti čovjek da ima želj da drugi ima više nego on. To je najpreče čovjeku. Jer ako ti želiš nekome dobro, i te bude dobro.
Savjet mjesne zajednice Gornja Ilova pokrenuo je projekte stambenog zbrinjavanja porodica u potrebi. 4 kuće ukupno, od kojih 3 u ovoj godini, se na ovu inicijativu grade. U pitanju su, pored porodice Trivalić, novi dom za Topić, Ljubu i Nedeljka, Simić, Ljubicu i Ljubišu i Suvajac, Nadu. Ovakvi primjeri su dokaz da ljudi velikog srca, koji su spremni uvijek da pomognu, mogu mnogo da učine. A ono što možda nekome i nije mnogo, drugome praktično znači sve. U skladu sa opštinskim programom uređenja gradskog građevinskog zemljišta, u Tesliću su okončane aktivnosti na uređenju gradskog parka koje su planirane za ovu godinu. Radovi na uređenju parka izvode se u fazama, tako da je za ovu namjenu iz opštinskog budžeta do sada izvojeno više od 100.000 maraka. Radovi na potpunoj rekonstrukciji parka započeti su 2012. godine, ali se zbog vrlo skupog projekta aktivnosti izvode sukcesivno u fazama. Do sada je za ovu namjenu iz opštinskog budžeta izdvojeno više od 100.000 konvertibilnih maraka. Ovogodišnjim planskim aktima urađena je rekonstrukcija fontane kao i niz drugih propratnih sadržaja sa ciljem da se u centru grada uredi prostor gdje će se građani moći odmarati i upražnjavati svoje slobodno vrijeme. Rađena je rekonstruisana spomen kosturnica. Također smo postavili nove klupe ispod kojih su stavljeni ukrasni kamen i na otvorenom amfiteatru također je stavljena mjesta za sjedinje. Vodili smo se idejom da u gradskom parku treba da okuplja i mlađu i stariju populaciju, tako da u jednom dijelu gradskog parka urađeno igralište za djecu, a u drugom dijelu parka je urađen šah. Isto tako napomenuo bi da je čitav park, područje parka, postavljen je internet koji je besplatan i koji je u funkciji 24 sata. Šta je cilj svih tih aktivnosti? Pa cilj ovih aktivnosti je da se građani opštine Tesić, kako mladi i stari, okupe ovdje u parku i svoj slobodno vrijeme provedu ovdje u parku. Da li se mogu očekivati kakvi radovi u narednoj godini? Planovi da se u narednoj godini uradi pješačke staze i da se gradski park osvježi novim drvećem, a isto napominuo da je za ove sve aktivnosti u proteklom periodu koje su rađene iz budžeta opštine Tesić utrošeno negdje oko 30.000 konvertibilnih maraka. Ideja za rekonstrukciju parka pokrenuta je od članova savjeta Tesličke mjesne zajednice Centar još 2010. godine. Zadovoljni su što je došlo vrijeme za realizaciju ovog projekta koji je od interesa svih građana. Još 2010. Mjesna zajednica Centar je predala projekat za uređenje parka i evo napokon Teslić je dobio park kakav zaslužuje, grad je dobio park kakav zaslužuje, znači urađena je fontana, rekonstruisana je spomen kosturnica, urađen je šah, klupe, dječje igralište. Koliko inače biti više dnevno stanovnika u ovom dijelu Teslića? Pa dosta, posebno znači kad je škola, dosta školaraca se nalazi ovdje u parku, penzioneri šetaju tako. Građani Teslića pohvalili su nastojanja nadležnih u opštini da se ova mala oaza u centru grada učini što ljepšom i ugodnijom. Kako vam se dopada uređenje parka? Odlično, nemam riječi. Koliko vremena inače provodite ovdje? Pa sad treba možda na dan i tako. Lijepo je, sve uređeno, fino, svaki smo dan tu odmaramo, sastajemo se, Boga me, uređuju, sređuju kose, sve dobro, eto. Uglavnom dosta svog slobodnog vremena provodite ovdje u parku. Ovdje svaki dan najviše, eto, šetnja, fino, korzo i tako odmaramo. Po vama šta bi trebalo još da se uradi u parku? Pa ne znam, dobro, uvijek je nešto treba po mogućnosti. Ne znam, ne. Svašta bi bilo dobro što god se uradi i dobro došlo. Park u Tesliću zauzima površinu od 14.000 kvadratnih metara, od kojih 11.000 kvadratnih metara prostora čine zelene površine, a ostatak staze za šetanje. Da su stvarno dobri pokazuju brojne pohvale, nagrade, priznanja, ali da su najbolji u Republici Srpskoj potvrđuje ono posljednje. Policijska stanica za bezbjednost saobraćaja opštine Prnjavor dobila je zlatnu plaketu za rad na unapređenju bezbjednosti saobraćaja i time je proglašena najboljom u Republici Srpskoj. Nagrada je uručena na 3. međunarodnoj konferenciji bezbjednost saobraćaja u lokalnoj zajednici.
Republika Srpska napreduje u oblasti bezbjednosti saobraćaja uprkos tome što se odvijanje saobraćaja stalno intenzivira i povećava broj učesnika, izjavio je Jasmin Komić, ministar nauke i tehnologije Republike Srpske na nedavno održanoj međunarodnoj konferenciji Bezbjednost saobraćaja u lokalnoj zajednici. Za 9 mjeseci ove, u poređenju sa istim periodom prošle godine, smanjen je broj saobraćajnih nesreća sa poginulim licima za oko 19%. Upravo ti pokazatelji, bar kada je opština Prnjavor u pitanju, bili su uzeti u obzir prilikom dodjele nagrada za postignute rezultate u bezbjednosti saobraćaja. Za najbolje su proglašeni opština Gradiška, Savjet za bezbjednost saobraćaja opštine Gradiška i policijska stanica za bezbjednost saobraćaja Prnjavor. Komisija koja je vršila odabir najbolje jedinice lokalne samouprave, najboljeg savjeta u oblasti unapređenja bezbjednosti saobraćaja i najbolje policijske stanice za bezbjednost saobraćaja je donijela odluku kojom je policijsku stanicu za bezbjednost saobraćaja Prnjavor rangirala kao najbolju policijsku stanicu za bezbjednost saobraćaja na području Republike Srpske. Ova nagrada je rezultat kontinuiranih aktivnosti koje je sprovodila policijska stanica za bezbjednost saobraćaja Prnjavor u prethodnom periodu, a što je doprinijelo smanjenju broja saobraćajnih nezgoda na području opštine Prnjavor, odnosno do smanjenja broja saobraćajnih nezgoda sa smrtnim posljedicama. Smanjenje broja saobraćajnih nezgoda, kao i aktivnosti koje smo mi sprovodili u prethodnom periodu je svakako jedan od parametara koji je uticao na dodjelu ove nagrade. Ova nagrada za policijske službenike policijske stanice za bezbjednost saobraćaja Prnjavor znači priznanje, ali i obavezu i postrek za dalje aktivnosti. Savatićeva napominje da je u posljednjih 5 godina došlo do znatnog smanjenja broja saobraćajnih nesreća sa smrtnim posljedicama na području koje operativno pokriva policijska stanica za bezbjednost saobraćaja Prnjavor, odnosno na području opštine. Pa je recimo 2010. godine evidentirano 6 saobraćajnih nezgoda u kojima je 7 lica smrtno stradalo, 2011. godine 7 lica u kojima je 8 lica smrtno stradalo, 2012. 3 saobraćajne nezgode u kojima je 3 lica smrtno stradalo, 2013. jedna saobraćajna nezgoda u kojoj je 1 lice smrtno stradalo i 2014. za prvih 9 mjeseci također jedna saobraćajna nezgoda u kojoj je 1 lice smrtno stradalo. U prvih 9 mjeseci 2014. godine na području koje pokriva policijska stanica za bezbjednost saobraćaja Prnjavor, to jeste na području opštine Prnjavor, dogodilo se ukupno 185 saobraćajnih nezgoda, od čega 66 saobraćajnih nezgoda sa posljedicama po lica. Od toga jedna saobraćajna nezgoda sa smrtno stradalim licem, 13 saobraćajnih nezgoda u kojima je 13 lica zadobilo teške tjelesne povrede, 52 saobraćajne nezgode u kojima je 88 lica zadobilo lakše tjelesne povrede i evidentirano je 119 saobraćajnih nezgoda sa materijalnim štetom. Komandir policijske stanice za bezbjednost saobraćaja opštine Prnjavor, Slavica Savatić, na kraju je još jednom apelovala na sve učesnike u saobraćaju da se pridržavaju saobraćajnih propisa kako bi smanjili rizik od nastanka saobraćajnih nezgoda, a samim tim i do posljedica koje proizilaze iz njih. Bezbedna vožnja u zimskim uslovima naziv je preventivne akcije koju je Automoto Savez Republike Srpske provodi u saradnji sa Agencijom za bezbjednost saobraćaja te Ministarstvom unutrašnjih poslova i Ministarstvom saobraćaja. Aktivnosti se realizuju u periodu od 3. do 20. novembra. Akcija koju je Automoto društvo opštine Prnjavor zajedno sa pripadnicima stanice za bezbjednost saobraćaja realizovao na ulicama grada, utvrdio je dobru spremnost naših vozača kao i zadovoljavajuće stanje automobila. Akcija je preventivno bezbjednosnog karaktera i predstavlja uvod i pripremu za prelazak na zimski režim vožnje. Ja sam se pripremio, imam ljetno-zimske gume i tečnost u hladnjaku i rezervaru za brisač. Imam drugu zimsku opremu, pored toga nosim lance. Otkad ste šofer? Šofer sam od 69. godine. Znači uredno održavate automobil? Od 69. imam auto i uredno ga održavam. Tehnički je uvijek ispravan kočioni i upravljački sistem. Nikad nisam imao problema s tim, jer auto koristim svakodnevno i nisam imao nikad. Nikad, ni zbog čega niste bili kažnjeni? Nisam bio kažnjen, ni saobraćaj, ni udesa nisam imao. Imao sam malo sreće, a malo sam i pazio. Da li vi vaše vozilo održavate u urednom, dobrom stanju? Normalno, servisiram redovno, zimske pneumatike isto održavam i tako to sve što je potrebno u tim za te uslove.
Da li su vam pripadnici automoto društva danas našli neku zamjerku na održavanje? Pa nisu ništa našli što se tiče toga, što se tiče vozila nisu ništa našli jer redovno se vozilo održava i tako da pazimo na to. Otkad ste vozač? Pa vozač sam nekih, sad da kažem, nekih 17 godina. Jeste li ikad imali kakvu nezgodu? Ne. Da li ste ikad kažnjeni bili zbog nečega? Kazni neki sitni jeste bilo, ali to što se tiče ovih baš ovakvih stvari kao zimska oprema i tako to baš nešto i nije. Cilj akcije je da se poveća ukupan stepen bezbjednosti u saobraćaju, te smanjenje broja saobraćajnih nezgoda koje je inače nastaje zbog nepravilne pripreme vozila za zimske uslove vožnje i načina vožnje u zimskim uslovima. Pod pripremom vozila za zimske uslove vožnje predviđena je kontrola vrijednosti rashladne tečnosti, kvaliteta kočione tečnosti, dubine gazećeg sloja pneumatika, svjetlosno-signalnih uređaja, uređaja za brisanje vjetrobrana i perače vjetrobranskih stakala, kao i kontrola opreme i privora koji treba da posjeduju vozači na osnovu pravilnika. Tokom akcije vozačima je podijeljen i promotivni materijal u kojima je objašnjen način vožnje i priprema vozila za zimske uslove, između ostalog obavezne zimske gume, lanci za snijeg kao i ljetne gume sa dubinom šare od najmanje 4 mm. U ostalom, naši vozači to već znaju. Nizom predavanja o zaštiti zdravlja, kompanija ArcelorMittal Prijedor tradicionalno obilježava sedmicu zdravlja, što je praksa u svim organizacionim jedinicama ove kompanije u svijetu. Ove godine u rudniku ArcelorMittal u Omarskoj stručna predavanja posvećena su zdravom načinu života, zdravstvenom stanju radnika, prevenciji i ranom otkrivanju karcinoma i mentalnoj higijeni. Pa kompanija od nas svih zahtjeva da mi budemo propisno odjeveni po našem usaljem inmiču. A to je ovo dijelo koje vidite sada na meni, znači propisno odjeveni HTZ oprema mora sve radnik da posjeduje. Bez HTZ opreme znači nema i ne može se pristupiti radnom mjestu. Ne može se pristupiti, znači obavljanju radnih poslova i radnih zadataka ovdje na kopu buvač. Da, ovdje uslovi rada su izuzetno složeni i teški. S obzirom na i vremenske prilike koje inače ne pogoduju baš ove godine. Ova godina, kao što znate, na prostorima Balkana da su vremenski uslovi malo poremećeni i otežani su uslovi rada ovdje. U svakom slučaju, zaštitna oprema nam puno nam pomaže i u njoj se osjećamo sigurnije i bezbjednije, znači bezbjednije rad i sigurnije rad uz zaštitnu opremu i njenu punu primjenu. Prvo što treba čovjek da dođe na radno mjesto psihofizički spreman, sposoban, znači ne smije rukovac dampera da dođe na radno mjesto da nije propisno odjeven u HTZ opremu, zatim ne smije također da dođe na radno mjesto pod alkoholisanim stanjem ili psihofizičkim nekim opterećenjima. Znači sve te pretpostavke on mora da ima da bih pristupio radnom mjestu i da to radno mjesto bezbjedno i kvalitetno odradi. Ono što se traži od nas radnika, od nas rukovodca, znači da odradimo u potpunosti svoj radni zadatak sa najboljim uspjehom i sa najboljim završetkom, da ne dođe do nekih, znači, incidenata, incidentnih situacija, a svjedoci smo da se česte incidentne situacije u rudnicima dešavaju, pogotovo u nekim zemljama u tranziciji, na svu sreću kod nas nema tih takvih incidenata. Vjerovatno je odlika toga što se mi strogo pridržavamo svih pravila zaštite na radu. U ArcelorMittalu naglašavaju da su rezultati dugogodišnje aktivnosti na zaštiti na radu i na zaštiti zdravlja vidljivi i u činjenici da 1000 dana u firmi koja zapošljava više od 800 radnika i koja se bavi djelatnošću visokog rizika nije zabilježena povreda zbog koje bi se moralo odsustvati sa posla. Nemam nikakve limite koji se tiču ulaganja sredstava, ali kroz ovu sedmicu zdravlja pokušavam da ljudima pošaljemo poruke. Pokušavamo da im damo neke naše savjete. Pokušavamo da možda osvježimo sve ono što radimo tokom cijele godine i tražimo načine kako da oni shvate da svi pokušavamo da dijelimo jednu zajedničku filozofiju, da se brinemo o sebi. Zdravlje je jedinstveno i ono je svojstveno samo jednom čovjeku, ali naš pristup je kolektivan. On je takvog karaktera da želi da ispolji tu našu brigu. Osim onih svakodnevnih pregleda od naših medicinskih radnika koje imamo, do sistematskih pregleda koje također se obavljaju redovno za sve radnike, zavisno od njegove pozicije rada. Mi smo svjesni da radimo u svim uslovima vremena i kiša i snijega i sunca
i vlage i buke i vibracije. Sve su to uslovi koji remete to zdravlje. Nastojimo pomoći ljudima, iako smo svjesni da institucije koje danas možda i profesionalno odrađuju određene aktivnosti oko zdravlja nisu toliko snažne da bi mogle to da anuliraju takve štetne utjecaje. Ne štedimo ništa, ali najviše pokušavamo da ljudima damo dimenziju da se oni najviše brinu o sebi. Da mi zajedno brinemo o sebi. Ako uspijemo da dijelimo takve ideje, onda ćemo uspjeti. Na koncu, kroz ovu sedmicu zdravlja imamo i eminentne stručnjake iz oblasti zdravstva u kojima oni ljudima pokažu neke dobre prakse, pokažu neke dobre informacije koje su bitne. Kada ljudi počnu da razmišljaju o tome, možda će drugačije se odnositi, možda će lakše otići kod doktora da napravi neki preventivni pregled, onda ćemo spriječiti mnogo toga što ne bi želi da vidimo. Brinemo o ome i mislim da je ova sedmica samo osvježavanje svega onoga što mi kontinuirano radimo cijele godine. Sedmicu zdravlja kompanija ArcelorMittal u Prijedoru obilježava ove godine od 3. do 6. novembra. Toliko u ovo nedeljnom izdanju Panorame regije televizije K3. Ponovo smo tu za 7 dana i do tada svako dobro.